interpretacije i korekcije cijena Kako hora, Didi? Pis, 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 Didi, pis, Didi, pis. Aj, kako Eli? En daj da kaže nešto. Eli? Eli? Ela ga sam, one. Čekaj meni, Dido, leko, čekaj meni, bjez, Didi, bjez. Bjez, Didi, leko, Dido. Kako, Dido? A kako Dido kaši, Eli? Eli? A kako kašlje, Dido? Eli, kako kašlje, Dido? Kaži. Ispada aparat. Kako kašlje, Dido? Kako kašlje, Dido? Eli? Kako Dido kaši? Aj, kaži, kako Dido kaši? Kako se čuva sam. Čekaj mene, čekaj. Bježna, bježna. Kako Dido kaši? Nemoj naravno čupati. Ne odi, Didi. Odi, Didi. Kaši. Da vidi Dido zube. Hodi. Dođi da vidi Dido zube. I meni će sad novi. Nikad. Pa sad malo, tu će poguzi, tu će ga nane. Tu će ga poguzi. Pa.